Bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo, poštovane sestre, uvaženi ste. Prije nego što počnem, zamolio bih da se sa jednom natigom sjetimo šehida srednje muslimanske brigade i svih šehida koji su dali svoj život za ovu našu lijepu Bosnu. Lillahi al-Fatiha. Neka je rahmet njihovim dušama. Kao komandant ove brigade trebao bi da nešto kažem u ime svih nas boraca. Prije što bilo nešto kažem, zamolio bi da vi kažete onako kako to najbolje znate sa tekbir! Trusno bosansko tlo opet podrhtava u pokušaju ostvarenja težnje mračnih sila zla koje bi htjele da na njegovim razvalinama podignu svoje hibridne tvorevine. Dok istovremeno i njihovi otrovni pipci pružaju se prostorima gdje duh islama stvara nove vizije budućnosti, nove vizije spoznaje. Bosna, Čerčenija, Palestina i tako dalje. Sve je to od jednog dušmana, dušmana protiv Allaha Đelešanuhu, istinske vjere. Zapad nema svoj izbor u napretku. To je danas očito svugdje. Propadaju i sami sebe uništavaju. Kontinuitet u planiranju i provođenju dokaz su da zločini nad muslimanima se sprovode stalno, a muslimani nemaju izbora. Samo povratak svojoj vjeri, samo kao sljedbenici Allahove istine i prenosioci svježine islama, oni mogu opstati. Još prije davanja svečanog jemina Allahu Đelešanuhu i domovini, pripadnici prvih oružanih grupa i odreda širom Bosne, od kojih će 17. novembra 1992. godine niči 7. muslimanska slavna brigada, spoznali su da oživljenje islama u našim srcima i našim životima znači naš povratak sebi i jedinu mogućnost našeg opstanka. Opredijelivši se za borbu u ime onoga pred kojim nema tajni i slijedeći ustrajno i mudro njegovu uputu, pripadnici ove brigade, združeni sa drugom braćom širom Bosne, vratili su ponos svom narodu i inšallah obezbijedili hod u njegovu budućnost. Međutim, u snagu i moć oružja, istrajnost, disciplinu i požrtovanje, odlika muđahida 7. bratstvo u vjeri i istinsko življenje džihada, jer snaga vjere u Allaha Đelešanu garant je pobjede svih zala ovoga svijeta. U liku i dijelu muđahida narod otkriva zaboravljene bosansko-muslimanske borce Gazije, što su sva ova stoljeća našeg krvavog postojanja branili i odbranili svoj din i svoju domovinu Bosnu i prihvata 7. postajući i sam njen najširi dio. Brigada stasa i opredjeljujući se u samom početku za manevarski karakter djelovanja prenosi nur pobjede širom Republike Bosne. Svaka bitka je novo iskušenje, svaki novi oslobođeni kilometar novi je i postrek za dalju borbu.
borbe za kotu Višegrad 92. godine u decembru prvi su veći ispit i ostaće upamćen po svojoj težini i svom značaju. Kao i odbrana Zenice, Ovnaka, Kaknja, Fojnice i Vareša od ekstremnog dijela Hrvatskog vijeća odbrane. Bijelo Buće, Igmansko, Kladanjsko, Zavidovičko i Šeričko-Tesličko bojište također su neka od mjesta gdje se s tekbirima Mudžahida 7. muslimanske slavne brigade stizala sloboda i šehijskom krvlju njenih gazija učvršćivani temelji naše Bosne. Gotovo konstantna angažovanost i opseg operacija koje su izvođene nalagali su vojničko ustrojavanje u hodu i dovođenje jedinice u što skladniji odnos života, rada i borbenog djelovanja sa kodeksom koji je jasno određen. Rođeni su heroji, gazije, zasijali su zlatni ljiljani i stasaju oni koji će, inšallah, to uskoro biti. Naši dušmani već sada znaju da muslimane ne mogu pobijediti taktikom rata. Političkim sredstvima pokušavat će i na sve druge načine da se bore protiv nas. A gazije sedmije, svjerom u Allaha, Đelešanu mu nezadrživo idu do slobodne Bosne i Hercegovine. Assalamu alaikum.